Direkcija regionalnih cesta Tuzlanskog kantona upravlja mrežom kantonalnih cesta u ukupnoj dužini od 320 km, a u skladu sa planom i programom za ovu godinu danas je sa izvođačima potpisala ugovor o održavanju cesta u 2018. godini. Vrijednost ugovora je 2,1 milijon konvertibilnih maraka za redovno održavanje puteva kojima upravlja direkcija čišćenje, znači kompletne putne infrastrukture, saniranje udarnih rupa, sjećenje određenih stabala, počičavanje kanala, da bi se napravio normalan protok saobraćaja i odvija u narednom periodu. Od 15. marta kreće sezona redovnog održavanja puteva, a ugovor je potpisan sa osam firmi iz područja kantona. U 2018. godini strateški ciljevi direkcije su nastavak radova na rekonstrukciji regionalne ceste Živinice Međaš, čime će se osigurati brži i sigurniji promet na jednoj od najznačajnijih regionalnih cesta koja vodi do Međunarodnog aerodroma Tuzla. U planu su i radovi na rekonstrukciji, rehabilitaciji i sanaciji regionalne ceste Ribnica, Banović i Živinice, Međaš, a jedan od strateških ciljeva je i saniranje aktualnih lizišta na regionalnim cestama. Za te namjene planirano je u 2018. godini utrošiti 979.600 konvertibilnih maraka i to za sanaciju započetih radova na klizištima, sanaciju već postojećih klizišta za koja postoji projektna dokumentacija te za pojavnje javu novih klizišta. U 2018. godinu ulazimo sa 23 km makadamske ceste, a tendencija direkcije je da u narednom periodu sve regionalne ceste budu potpuno asfaltirane.